a Beograd se priprema za jedan od najvećih filmskih festivala u regionu Fest. Na programu 45. Festa, koji će se od 24. februara do 5. marta održavati pod sloganom Gledaj, biće prikazano 95 premijernih filmova u 12 programskih celina. Da će festival otvoriti Monika Bellucci, a zatvoriti ga novo ostvarenje Martina Scorsesea Tišina sa Liamom Neesonom i Andrewom Garfieldom poznato je odavno. Međutim, sem ta dva filma, na festu će se gledati i kandidati za Oscara, ali i neki filmovi koji se premijerno prikazuju upravo u Beogradu. Mesečina Barrya Jenkinsa, Manchester na moru Kenneta Lonergana, Noćne zveri Toma Forda, Po svaku cenu Davida McKenzie-a, Nevidljivi faktor i naravno L. Paula Verhoevena. U okviru drugog takmičarskog programa u nacionalnoj selekciji biće prikazano 7 filmova, od kojih je 2 premijerno. Rekvijem za gospođu J. Bojana Vuletića i After Party Luke Bursaća, a u konkurenciji su i autori Danilo Bečković sa filmom Jesen samuraja, Dane Komljen sa filmom Svi severni gradovi, Tamara Drakulić i Vetar, Filip Kovačević sa Inkarnacijom i Miloš Radović sa filmom Dnevnik mašinovođe. Najprovokativnije filmove 45. festa naći ćete među 16 naslova raspoređenih u programima Granice i Thrills and Kills. Takmičarski program Granice posvećen je art house subverzivnim filmovima, a ove godine tema je brisanje granica između dokumentarnog i igranog filma. Na programu će biti 5 igranih i 3 dokumentarna ostvarenja. Igrano ostvarenje u ovom programu su Sluškinja, Park Chan-wooka, Mi smo meso Emilijana Roča Mintera, Zavođenje Agnješke Smočinske, U senkama Baba Anvarija i Čovek švajcarski nož Dena Kvana i Daniela Scheinerta, u kojem Daniel Radcliffe glumi Leša. U okviru Thrills and Kills između ostalih biće prikazani film Jezivi kultnog japanskog reditelja Kiyoshija Kurosave. Reč je o mračnom detektivskom trileru o detektivu koji se vraća iz penzije i pokušava da reši misteriozni nestanak jedne porodice od pre 6 godina, što ga odvodi u mračne tajne japanske porodice i društva. Tokom festa biće upriličene i posebne projekcije restauriranih kopija filmova Oči Čornije Nikite Mihalkova i Beograd, prestonica Kraljevine Jugoslavije Vojina Đorđevića, kao i novoizrađene kopije Skupljača pere Aleksandra Saše Petrovića 50 godina posle svetske premijere u Kanu. Ove godine ćemo gledati i jednu reprizu. U program je ponovo uvršten film Houston imamo problem Žige Virca, koji je već imao slabo primetne javne projekcije na našem tržištu, da bi se pažnji javnosti skrenula pažnja na nelojalnu konkurenciju koja prati ostvarenja malih, makom evropskih kinematografija u našim bioskopima. Jana Stiljković, N1 Beograd.